i poštovani gledatelji studija Akord Bosanski Petrova, dobrodošli u Night Show treću epizodu. Sad igramo Prvogušen, Soker, Holandija, Peč i Meć, Farska ostrva, Bosna i Hercegovina. Mi ćemo biti normalno naša reprezentacija u gostima, ali obaramo rekord. Hoću da što više razlikom dobijem farane na beginneru. To ćete uživati sada. Te farana. Ovo ćete više razlikom da ih dobijem, malo da se zajebavam. Neko ostane ton upaljen, ton se može. Era mucho no po snijegu. Evo ovo. Evo sastava: Begović, Bičakčić, Spahić, Muđa, Košinac, Bešić, Medunjen, Misimović, Hajrović, Pijančić, Đeko. Nama je šteta što nam je bolestan Vedad Ibišević, samo bi pomogao da još zabijego ovima Nilsenu, Housenu, Edmundsonom i društvu Dortmundu se nema veze za to. Evo na Farana gore. Dobro popunjen je stavljen u Fjordfurdu, u onom gradu te zemlje. I počinje utakmica. I prvi pas ide Hajrović. Ma prozirnje Hajra. Oj. Ništa, 0-0. Prva šansa našeg Senada Hajrovića. Po jakom nevremenu na Farskim ostrovima pada i prejak snijeg. Đeko, uzmi to. Nema veze. Farana malo. Đubjanić. Pjanić! Ništa, nevjerovatno. 8 minut, 0-0. Evo, daće ga Đeko. Joj, Đeko maši, nevjerovatno. Ne moramo zaviti go Faranima. To je nevjerovatno. Joj, zašto? Zašto po ovakve reprezentacije ne moramo zaviti go u prvi 12 minuta od ovakvog koji su nepoznati svjetskim fudbalerima. I napokon je probijanje. 1-0 Đeko. Jackson, 1-0. Bosna je povela. Napokon smo poveli protiv Farana. Napokon je BiH poveo protiv Farana. Ibričić, iskusni igrač koji ne igra više nažalost. Ibra, iz Sanskog Mosta momak. Momak iz Sanskog Mosta zabija 2-0. Senad Ibričić zabio je svoj prvi pogodak. 2-0 za BiH. Počeo je šov Bosne i Hercegovine. Daj sudija. Ko
Joj, mamo, mamice, čuj navijanja. Hajrović, Hajra. Hajrović, uzdržao se na nogama, 3:0, Hajrović, 3:0 za Bosnu i Hercegovinu. 25. minuta, prvog povremena, evo počeo je show, one man show Bosne i Hercegovine. Kako je smo izigrali ovdje, da Argentina bi bilo 5-6-0, tačno tako. Malo ćemo i pustiti, nek se malo i... Joj, pasa na Pjanića. Pjanić go, 4:0. Kako je poizigrani akcija. Džeko na Pjanića, Pjanić pogodak. Svi sada pogodili 5. BiH 4. A daj, sudija. Zašto ovo? Majket, ne kontant. Prva izmjena. Sorensen Afareo izašao. U timu Farana. Dao malo i Farana. Dobio je neku podrškicu na stadionu u Fjordfurtu. Navijači koji su promrzli gledajući uživanje na snijegu. 5:0. Pjanić 5:0 za Bosnu i Hercegovinu. 5:0. Nije ni prvo po vrijeme. 36. minut. Bosna, čujete navijače naše zemlje. A ovo su Farani. Ajmo malo unazad, vratite loptu. Pa sam da vratim, Pjanić hoće da uzmem svom igraču. Nevjerovatno. Ide Begović. Će biti vremena. Se zabije naše golman gol. Begović. Nevjerovatno. Ibričić 5:0. 5:0 Ibričić je postigao go nakon što je Begović prošao cijelu odbranu. 6:0, izvinjavam se. Sad najbolji strevac je Ibričić, ima 2 golova, Džeko 1, Pjanić 1. Sam pada. Kraj prvog. Sa 6:0 Bosna završava prvo povrijeme. Da. Mislim 3 promašaja to na početku utakmice, ali sad je se Bosna stabilila i sad gađaju, sad svaka lopta će ući u mrežicu. Valjda ćemo taj rekord oboriti, ja se nadam. 13:0 je prevelika. Nastavljaju se promašaj, umao ne bi 7:0. Evo navijača Farana. Bešić. Hajmo za Bešom, za jedan pogledak. Svaki reprezentacije, zaista svako hoće da se upiše strelcu. Svaki kao što su... Joj, Bešiću, zašto si to promašio? Zašto ti... Nažalost, lopta mu je, kako se kaže, takozvano lopta mu je prešla preko noge. Znači, tako. Evo naši navijači nisu još... Naši navijačima još nije zadovoljili se apetitima. To reprezentacija zaista se treba dobro... Bešić, nevjerovatno, 2 promašaja Bešića, Bešiću. Zašto maši Bešić, zašto mašiš tolike šanse? Mogu je biti već katastrofa za Farane. Što ne ide Željko na nju, majketi, ne kontam te ja nikako avahan. Krade Hajroviću.
Daj, ome. 6:0.